Regionalni centar domaćin je trodnevnog seminara na temu unapređenje sistema obrazovanja sa posebnim osvrtom na obrazovanje odraslih. Tokom 3 dana obuke učesnici radionici imaće priliku da razumeju kako uče odrasli i kako da planiraju, sprovode i evaluiraju programe stručnog usavršavanja. Kao rezultat ove obuke, mreža regionalnih centara i centara stručnog usavršavanja će razviti program stručnog usavršavanja koji će biti predat na akreditaciju. Smederevo je po ko zna koji put domaćin svih regionalnih centara, znači mreže regionalnih centara. Trodnevni skup kome prisustvuju predstavnici svih 12, sada već 12 regionalnih centara u Srbiji, svi direktori i predstavnici stručnih službi. Voditelj seminara je stručni konsultant iz Finske, Raisa Venäläinen, vodeći svetski stručnjak u oblasti obrazovanja. Tema skupa, tema seminara je unapređivanje sistema obrazovanja i vaspitanja sa posebnim akcentom na obrazovanje odraslih, takozvano celoživotno obrazovanje. Želeo bih također da dodam ovom prilikom da ćemo prvi put imati prilike da naše goste smestimo u novoizgrađenim kapacitetima na 3. spratu, koji naravno nisu još u potpunosti završeni, ali po izjavama naših gostiju i ovim što su do sada vidjeli, oni su više nego oduševljeni. Nadam se da će to biti još mnogo bolje narednih dana. O platformi za obrazovanje odraslih u evropskom i kontekstu celoživotnog učenja govorit će predavači Jelena Marković, Marijana Todorović i Raisa Venäläinen. Ovdje u Smederevu ćemo održati trodnevni seminar i teme su kako odrasli ljudi uče. A cilj treninga danas je prodiskutovati s učesnicima seminara o tome kako razvijati trening za nastavnike u Srbiji. Takođe, ovdje ćemo razraditi trening program koji će se, nadamo, sprovoditi sledeće godine. Ovaj trening će prevashodno ciljati na nastavnike koji se tek priključuju programu ili koji su u struci, odnosno u radu, proveli tek par godina. Ono što smo primetili u ovom proteklom radu u Srbiji u prethodnih par godina je da novi nastavnici koji se uključuju u struku treba im dosta podrške u njihovom daljem usavršavanju. U principu predstavlja samo nadogradnju trening programa koji se sprovode u samim školama. Učesnici seminara boravit će na 3. spratu koji je uređen i adaptiran za smeštaj korisnika regionalnog centra. Na taj način ovaj prostor je simbolično predat na upotrebu.